Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwal muhtad ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Mi smo došli do 115. ajeta, tako? Kome uzvišeni Allah Azza wa Jalla kaže وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ Allahu pripada i istok i zapad. Kod god se okrenete, pa tamo je Allahovo lice. Allah je zaista neizmjerno dobar i on sve zna. Ovako ćemo prevesti ajet, pa ćemo doći inšallah do komentara i do značenja detalja koji bi u njemu mogao biti sporan. Allahu pripada istok i zapad. Mjesto znači gdje izlazi sunce, mjesto gdje zalazi sunce i sve što je između toga pripada uzvišenom Allahu. Od hajra dunjalu kako ga je stvorio, za koga ljudi i ne znaju. Jer čovjek je otkrio nešto što je između istoka i zapada, a bojimo se da veličinu toga ili definitivno većinu toga što je u zemlji od blaga i od hajra da ne zna i sve to pripada stvoritelju Azza wa Jalla i sve što okružuje ovu zemlju sve je to vlasništvo našeg gospodara Tebarake wa Teala. A ovdje je rečeno da je Allahov istok i zapad zbog tešrifa i počasti istoku i zapadu, kao što kažemo Bejtullah, Allahova kuća, u protivnom Allah nije potreban ničega toga. Jer mi što god imamo i što sebi pripisujemo, mi smo toga potrebni. I na neki način ovisimo o tome. I bez toga što imamo smo krnjavi. I osjetimo se manjkavim ako nam to neko uskrati i tako dalje. Za razliku od uzvišenog Allaha koji nije potreban nikoga, a sve je njega potrebno. Jer kada bi svi ljudi kao jedan čovjek bili vjernici, to ne bi Allahu moć povećalo. A kada bi svi kao jedan čovjek bili nevjernici i širk mu činili, to ne bi umanjilo Allahovu moćni kao kada se igla umoči u more. Islamski učenjaci se razilaze zbog čega je objavljen ovaj ajet. Fe inema tuvallu fe thamma vajhullah. Gdje god da se okrenete, pa tamo je Allahovo lice. Oni se razilaze oko značenja, znači, odnosno, razilaze se, do značenja ćemo doći, razilaze se zbog čega je objavljen, šta je bio povod objave ovoga ajeta. Pa kaže Abdullah ibn Amir ibn Rebija da je objavljen u vezi s namazom koga su ashabi obavili u jednoj mrkloj, tamnoj noći. Misli se noć, znači u kojoj nema mjesečne, gdje je bilo oblačno vrijeme, tako. Pa prenosi od svoga oca, od Amira ibn Rebije, radijallahu ta'ala anhu, kaže, bili smo jedne prilike sa poslanikom bili smo jedne prilike sa poslanikom sa osrem na putu, pa smo obavili namaz u mrkloj tami. Pa je svako klanjao onako kako je smatrao da je kibla. Nisu mogli se orijentisati, jel tako, dogovoriti, pa je svako klanjao na način kako je smatrao da je kibla. Pa kada su ujutru ustali, obavijestili su poslanika sa osrme o tome, pa je uzvišen je Allah objavio fa ejnema tuvallu fa thamma vajhullah. Gdje god da se okrenete, tamo je Allahovo lice. Tamo je, jel, Allahovo lice. Međutim, ovaj hadis, kaže za njega vam Tirmizi da laif. I tako je rekao Ibn Hazm u svom djelu Al-Muhalla. I tako je rekao imam Ibn Arabi, Maliki, Ibn Arabi Al-Maliki u svom djelu Al-Arida. Arida Al-Ahwazi, kaže da je hadis daif. Imam Nevi Al-Majmu'a. I tako kaže imam Zahebi. Kaže također imam Ibn Kesir u svom tefsiru da je hadis daif.
Ali su neki kasni učenjaci, savremeni, poput Ahmeda Šakira, velikog muhaddisa i šeha Albanije, kazali da je hadis dobar, da bi se mogao pojačati mnoštvom puteva. Da bi se mogao pojačati šta mnoštvom puta. Koliko god voljeli Ahmeda Šakira i šeha Albanija, ne mogu njihove riječi biti snaga pred riječima ovih imama. Iako ocjena, znači hadisa, prihvatanje ili odbijanje hadisa, to je ijtihad. To je ijtihad. I zato ponekad po određenom hadisu, jer isti hadis imamo različite ocjene učenjaka, jedni kažu sahih, drugi kažu daif, jedni kažu tako hasen, drugi kažu sahih ili daif, sl. Toga. Pa, ocjena hadisa je ijtihad. Ali, nema sumnje da imam Ibn Kesir, veliki imam u hadisu. Isto tako, imam Ibn Arabi, imam Neuvi, svakako. Pa su kazali da je ovaj hadis slab, da je ovaj hadis daje. Iako većina učenjaka postupa po ovom hadisu. Većina učenjaka postupa po daif hadisu. Je naši učenjaka. Jesu čudni, da? Postupa većina učenjaka po hadisu, iako je daif. Jer hadis odgovara općim šerijatskim propisima. Ne samo to. Imate, braćo, hadis koji je daif, po kome postupaju svi učenjaci. Kako došlo u hadisu kod Bejhekija? Voda je čista dok se ne promijeni njena boja ili miris, njena boja, miris ili okus zbog nečistoće koja je upala u tu vodu. To je hadis po njemu rade svi učenjaci. Hadis daje. Bez razilaženja među njima. Ali hadis odgovara, znači, općim islamskim propisima o čistoćama voda, pa je došao hadis koji je daif i da hadis ima i da nema opet učenjaci različita. Jer je pouka i ibret u čemu? Sensu učenjaka. Ulema se složila. Pa kad se ulema složi na nečemu pravi, stvarni konsensus, tad je taj konsensus jači od samog hadisa. Bio on sahih ili bio daif, ili bio hasan, kakav god da bio, konsensus je jači od toga. Pa ulema se složila i onda rade, znači, po nečemu što odgovara općim propisima. Pa je većina učenjaka na stanovištu da kada dođu ljudi i klanjaju i ne mogu se dogovoriti oko kible, da svako klanja shodno svome šta? Ubjeđenje. Došla dvojica, kaže jedan, kibla je tam. Kaže drugi, nije kibla je vam. I koji god klanja za drugim, hoće da klanjaju džematima. Koji god klanja za drugim, on klanja mimo čega? Kible. I ubjeđen da klanja mimo kible. Mu namaz ispravno. Molim? I olakšica ovaj, koje niko nije kazao. A nije mu namaz ispravan. Kako može biti namaz ispravan? Ti si ostavio jedan od šartova čega? Šartova namaza. To isto kad kada je ispravan, isto kad kada je ovaj bez abdesta, jedan kada je jedan s abdestom, kaže, ako su džemati, ako je to džemata, hajde bereket. Može biti to, ostavio jedan od šartova namaza. Pa se ne mogu dogovoriti oko pravca čega? Kible. A mi, muslimani, se ne možemo dogovoriti ponekad oko puno jednostavnijih stvari. Tako, ponekad pravac kible, kada je oblačno ovakvim ustojima, teško je, jel tako, odrediti pravac kible. Nemaš nikakvog pokazatelja. Ni sunca, ni mjeseca, ni jel tako, ni mahovine, nemaš ništa da odrediš, jel tako, pravac koji bi mogao biti. Pa kažu, okreće se svako shodno svom ubjeđenju, tako kaže Sufjan, tako kaže Ibn Mubarek, Imam Ahmed, Ishak, Rahavi i drugi učenjaci. Tako kaže Ebu Hanife. I Malik tako kaže. Samo što ima Malik kaže, ako u vrijeme namaskog vakta sazna pravi pravac kible, tad mu je pohvalno da ponovi namaz. Nije obaveza, nego je šta?
pohvalu. Ebu Hanife i drugi učenjaci kažu, ne treba. On je obavio namaz, u tom vaktu kada je obavio namaz, namaz mu je bio ispravan. To je bila njegova mogućnost u tom vaktu i nije dužan nakon toga više ponavljati šta? Namaz. Jer on kada je završio namaz, a nije klanjao prema kiblu i preselamio, jer mu namaz je ispravan. Je li nije? Jeste. I sada kaže neko, nije to pravac kible na drugu stranu. Treba nam dokaz da bismo šta obavezali ga da ponovi ispravan šta? Namaz. Kao čovjek koji uzme tejemum, nema vode i samo preselamio kad čovjek nosi kofu, kanti nosi vodu, kaže, evo vode. Kaže, moraš sad abdesti ponoviti namaz. Vakat je još uvijek. Kaže, ne mora ponoviti namaz. Jer on kada je završio namaz, on ga je završio i ispravan je namaz. Dolazak vode na to mjesto, da bi to pokvarilo njegov validni namaz, moraš da to imati šta? Dokaz. Ako nema dokaza, ostaje i dalje da je namaz validan. Protivno, ne možemo tek tako se igrati, jednostavno ne. Tebi je sahi, tebi je neispravan. Tebi valja, tebi ne valja. Validan nije validan, nego mora znači za to biti šta? Argument. Pa kaže Imam Malik, u vaktu dok se nalazi čovjek, kaže, jer se potpunost ibadeta nadomješta dok je u vaktu. Pa kaže, kada je čovjek sam klanjao podne namaz, pa dođe u džemat i klanjaju, kaže, ponovit će radi džemata i bereketa džemata i slično je tome. Iako, pitanje, imamo i hadise koji brane braću ponavljanje jednog namaza. Tako da bi to pitanje bilo, znači, podloženo ištihadu i podloženo bilo, znači, diskusiji. Međutim, Imam Malik kaže, pohvalno mu je da ponovi samo ako je leđima bio okrenut prema kibli ili ako je bio okrenut desno i lijevo prema kibli. Desno i lijevo. Koliko to na stepeni? Znači, klanja leđima prema kibli okrenut. Koliko je to stepeni? 180. Klanja okrenut lijevo ili desno? 90 stepeni. Znači 90 stepeni. Ako je, kaže, on, međutim, kaže, ako je bilo lijevo, u lijevo ili desno, kibla pravo, on bio u lijevo ili desno nešto, a nije išao, znači, da bude svojim bokom desnim ili lijevim prema kibli, kaže, šta, ne treba ponavljati. Nakon što je potrudio se da dođe do kibla, do pravca kibla. Jel u redu? Braćo, kada čovjek dođe do mjesta, ne zna gdje je kibla, kod se okrenuo sve u isto. Onda se okrene sebi isto. Kaže, ako je tako, bismillah, Allahu akbar. I okrene se prema jednoj strani, ne može tako. Dođe čovjek ispred džamije, džamija zaključana. Strani, stranac tu, ne znam, ne zna ništa, okreće se lijepo, da se zgrade oko njega, ne vidi ništa. Pa kaže, kada je zaključana, ja ću ovako. I okrene se i klanja pravo. I promaši kibu. Nalaze ispravo. Ti da si malo gledao gdje su vrata, prošao malo ispred džamije, kako je mihrab malo ispupčen, ili tako. Da si prošao lijevo, desno, mogu da lako saznat gdje je pravac kibla. Međutim, nije te zanimalo, ne može tako. Moraš se truditi. Pa kada nakon uloženog truda promašiš kiblu, onda se kaže, to je opterećenje, mimo čega? Mogućnosti time te Allah ne opterećuje. Međutim, da čovjek tek tako promaši kiblu, to ne može znači proći, to nije ispravno. Kaže Ibn Omar, ovaj ajet je objavljen. Ovaj ajet je objavljen zato što su ashabi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ili kaže, bili su ovaj na putu, pa su klanjali, pa je poslanik sam klanjao kud se god okrenula jahalica. Kud se god okrenula jahalica, klanjao je, kaže, u tom pravcu. I tako došlo u Muslima u Sahihu. I nema razilaženja među učenjacima da čovjek može, kad klanja na putu, da može klanjati na jahalici, kod kod se jahalica okretala. Dozvoljeno je znači da klanja u bilo kom pravcu, taman bio leđima okrenut prema kibli. Međutim, nije dozvoljeno čovjeku da namjerno ostavi pravac kibli. Namjerno, znaš, pravac kibli, da se okreniš od toga, nije dozvoljeno to ni u kom slučaju. Pa
Učenjaci su složni da je dozvoljeno obaviti namaz na jahalici, na putu, iako ne klanjao čovjek u pravcu kible, pod uslovom da je taj put, put na kome se može kratiti namaz. Tu nema razilaženja među učenjacima. Može klanjati mimo pravca kible, ali da je put na kome mu je dozvoljeno da krati šta? Namaz. A kraćenje namaza i put, znači koji treba prevaliti da bi se namaz mogao kratiti, je priča za sebe kod islamskih učenjaka. Nemaju oko toga nikog jednoglasan stav, zato što je ovaj malo hadisa koji govore o tome ili malo predanja iz kojih bi se to moglo znači direktno zaključiti, gotovo da ih nema. Pa se tu vraćaju da postupke ashaba i slično tome, pa se tu znači ištihadi koliko treba da se prevali, pa svako shodno svome ištihadu, šta je za njega put, znači, i šta se tretira putem na tome, jeli, putu smije klanjati na file, iako ne bi okrenut šta prema kibli i da, znači, sjedi na jahalici svoj. Dozvoljeno je isto tako klanjati na file sjedeći, iako čovjek može da stoji u mjestu boravka. Ali da okrenuti šta prema kibli. I tu ima polonada. Ima bi Ibnu Kudame spominje čak konsensus učenjaka da može čovjek klanjati u mjestu boravka sjedeći na file, ali da okrenuti šta prema kibli, međutim ima pola čega. Ima pola nagrade. To je došlo, striktno je to došlo, znači da noći namaz. I razilaze se učenjaci da li je čovjeku dozvoljeno da klanja na file sjedeći u mjestu boravka mimo kibla. Klanja na filu u svojoj kući, u svojoj lokalnoj džami i ne klanja šta? Prema kibli. Je li mu to dozvoljeno? Većina učenjaka kažu da nije. Većina pravnika kažu da takav namaz nije šta. Ba, i to je ispravno rješenje. Suprotno imamu, Ebu Jusufu i Muhammedu i Ahmedu po jednom rivajetu, i to je mišljenje isto odabrao imam Taberi i odabrao ga imam Ravzaji i Muhazi, da može, međutim ispravno je da ne može. Može sjedeći, ali mora biti okrenut šta u pravcu, da sjedenje je došlo olakšica, hoćeš da bude ti namaz, a tako, da budeš rahat u namazu, nemo, sjediš, možeš klanjati na stolici, ali imaš pola nagrade. Međutim, mora biti klanjač okrenut u pravcu čega? Kibla. Mora biti okrenut u pravcu kibla. Jeste. Kada je u pitanju namaz, odnosno put na kome se ne krati namaz, kažu neki učenjaci da neće se klanjati na jahalici. Razlikujte između namaza sjedeći namaza šta? Na jahalici. Kaže neće se klanjati na jahalici. Dok imam Ebu Hanife i Šafija i njihovi sledbenici Alejs ibn Sad i Davud ibn Ali. Davud ibn Ali. Ko je Davud ibn Ali? Ko je čuo za Davuda ibn Ali? Davud ibn Ali. Jesi čuo kaže Davud? Ne Ebu Davud, nego Davud. Davud ibn Ali je, Davud ibn Ali ibn Halef al-Zahiri. On je umro 270. hidžreske godine. On je utemelio bukvalističku pravnu školu. I to je u njegovo vrijeme živio Ibn Asim, autor knjige Vahadu al-Mesari, koji je umro 278. i 287. On je sledio isto taj mezheb i onda je došao i krov tog mezheba da ne kisne više ništa na njega, udario Ibn Hazm. Davud ibn Ali je, znači, Ibn Hazm, to je jedna škola. Oni kažu, ko kaže? Ebu Hanif i Šafi, Elis ibn Sam, i Davud. I drugi učenjaci kažu da je dozvoljeno klanjati na jahalici taman ti išao na put na kome ne možeš krati šta? Namaz. Samo dok iziđeš iz svoga mjesta, krenuo si negdje u drugo mjesto, ideš, iako ne kratio namaz, kažu, možeš klanjati šta? Na file na
jahalici. Kažu jer dokazi nisu napravili razliku između jednog i drugog puta, pa je sve to dozvoljeno. I prenosi su od nekih šafijskih pravnika, Ebu Sa'id, el-Iraqi, da je govorio, da je to prepisao šafijskim pravnicima da je dozvoljeno klanjati, znači, na file, na jahalici i u mjestu boravke na putu. Međutim, ono što je poznato jeste u šafije da treba ipak izaći šta? Van mjesta boravka, a ne u mjestu boravka. Kaže Esrem, El Esrem kaže, upitao sam imama Ahmeda šta kažeš o obavljanju dobrovoljnih namaza na, u mjestu boravka na jahalici. Ideš tramvajem, hoćeš da klanjaš duha namaz. Tramvaj ti klanjaš duha namaz. I bit ćeš odmah na YouTube, jel tako, bit ćeš postavljen, istog dana ćeš biti, imat ćeš 300.000 pregleda, bit ćeš čudo, bit ćeš klip dana. Tako, klanja sljedeću tramvaj. Je li ti dozvoljeno da klanjaš na takav način ili nije? Kaže imam Ahmed, čuo sam za to što se tiče puta, kaže u mjestu boravka, ništa o tome nisam čuo. Mama to od nas vraća na šta? Na sunnet, je li tako? Ako je u sunnetu, ima, za sunnet ima dokaz na put, u mjestu boravka nema o tome ništa, nisam o tome ništa čuo. I to imam često kaže, imam Ahmed. Kaže, o tome nisam ništa čuo. O tome nisam šta ništa čuo. Pa se imam Ahmed ogradi, znači sunnetom poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kaže Katade, Katade ibn Amr Sedusi, kaže, ovaj ajet je objavljen zbog Neđaši. Kako mi to prevodimo? Njegus, ili kako? Njegus. Ha? Negus, ili je njegus? Ne, negus. Negus. Dobro. Kaže objavljen ajet zbog Neđaši. Jer on kad je umro, kaže njemu je poslanik, sa osrme, klanjao dženasa s habima u Medini. Pa su kazali, kako klanjamo čovjeku koji nije klanjao prema našoj kibli? Ili Neđašija je klanjao prema Bejtul Maktisu. Nije znao za promjenu kible, nije to bilo tako kao danas. Za kratko vrijeme sve se sazna. Nije su mogli doznati, znači propise. Ko dođe u Medinu, mora neko iz Medine doći, da tako, južno, u Etiopiju, da ga obavijesti. Obesini. Pa je, kaže, klanjao, ali nije klanjao prema našoj kibli, kako ćemo klanjati dženazu? Pa se kaže da uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. Gdje god da se okrenete, tamo je Allahovo lice. I objavio je, kaže, uzvišeni Allah, zašto to, jeli, tom prilikom, wa inna min ahli al-kitabi lamen yu'minu billah. Ima od sledbenika knjige koji istinski vjeruju Allahu. Pa se kaže, taj ajet odnosi na Neđašiju. Kaže, Ibn al-Arabi kaže od čudnih pitanja koje je rekao imam Šafija je da se klanja dženaza odsutnoj osobi. Salatul gajb. Jeste klanjali kad salatul gajb? Osobi, znači koja je, je li tako, negdje, to se dešava i osobama koje su, ne znam, u naše vrijeme umru, pa negdje su daleko, pa je osoba poznata, pa je klanjali ljudi salatul gajb. Kaže Ibn al-Arabi al-Maliki, kaže, ušao sam, kaže, u jednu džamiju i u Bagdadu, kaže, i zatekao Fahrudina. Zatekao sam, kaže, Fahrudina, da sjedi tu sa svojim učenicima. Ovaj Fahrudin, nije Fahrudin, nego Fahrul Islam. Ne znam ko je. Učenjak Fahrul Islam, jedino ako nije, jel Bezdeu. On je umro 482. hidžreske godine. A imam Ibn Arabi, el Maliki, je rođen 468. Pa kada je ušao kod njega, imao je koliko godina? 14 godina je.
To bi se moglo podudariti. Da se radi o fahrul islamu el bezdevi, rahimahullahu ta'ala. Ali ima jedan drugi problem. Što je fahrul islam el bezdevi hanefijski učenjak. A hanefije ne smatraju da se klanja šta? Salatul gajb. Ali hanefija nema salatul gajb. Pa je tu problem. Ali nije bilo. Ušao je kod koga? Kod šeha imama fahru el islamu. Kaže, pa sjedili smo, kaže, kod njega ulazi čovjek, kaže, dolazi čovjek iz Horosana. Kaže, pa ga pita fahrul islam, e, kaže, lijepo ti iz Horosana, kaže, šta je bilo s tim i tim učenjakom, pitao njega. Kaže, umro je, kaže, ima 6 mjeseci. O, kaže, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, kaže, ustanite, kaže, dok klanjamo dženazu. Kaže, pa je ustao, kaže, poredovno si, kaže, predvodio nam svima dženazu namaz, a kaže, između dženaze i smrti ovoga čovjeka je prošlo 6 mjeseci. I kaže, između njega i tog mjesta gdje je taj ukopan, između Bagdada i Horosana, je, kaže, 6 mjeseci hoda putovanje. Kaže, pa mu je klanjao šta? Pa mu je klanjao dženazu namaz. Pa kaže, to je čudno. Klanja se dženaza, ljudi klanjali čovjeku. Zašto mu klanjamo mi dženazu? Ugledan, dobro, gdje je ta granica? Koji je ugledan, a koji nije ugledan? Onim malo uglednijim klanjamo, onim što nisu ugledni ne klanjamo. I zato ovaj Hanefije i Malikije kažu nema salatul gajb. I to je rivajet od imama Ahmeda. Iako Hanbelije, Hanbelijska pravna škola, kažu salatul gajb se klanja, oni kažu kao Šafije. Po priznatom mišljenju, jačem mišljenju, unutar mezheba, jeste da se šta? Klanja salatul gajb. Pa Hanefije i Malikije ne klanjaju salatul gajb. I, kažemo, to je rivajet od imama, to je rivajet od imama Ahmeda. E sad autor, ko autor? Autor ko? Imam El Kurtubi, a on je Malikija. Mora sad odgovoriti na hadis koga? Neđaši. Tako, poslanik klanjao salatul gajb. Sad ti moraš kao Malikija i Hanefije morate odgovoriti na hadise. Imaju oni odgovor. Kaže autor, odgovor na ovo, kaže, je sljedeći. Prvo kaže da je poslanik, u Salasem kaže, približena zemlja tako da je vidio tabut Neđaši ispred sebe. Pa je klanjao. Vidio je tabut, pa je klanjao. Kažu ovi što ne smatraju tako, kažu kakve ima veze što je vidio, on nije bio ispred tabuta. To što ti vidiš tabut negdje daleko, to ti šta ne znači. Pa kažu, ne može se klanjati. Drugi odgovor je, kažu, ovo je vrijedilo za Neđašiju, zato što nije tamo imao nikoga ko će mu klanjati dženazu. I ovo je najispravniji mišljenje. Da Neđaši i niko, ima još jedno mišljenje, doćemo do njega, jako je, ima svoje mjesto. Da Neđaši nije tamo niko klanja, nije Neđaši imao narod iza sebe, ali taj narod nije bio na njegov vjeri. I on nije imao snage i moći da pozove svoj narod, niti da jako obznani islam, o čemu je opširno i precizno govori šehol islam im temio u svome dijelu Minhađu su na nebovi. Nije mogao tamo, nije mogao pozvati nikoga, nego im je vladao, on se držao islama, ono što je znao od njega, što je došlo, što je mogao, i poslanik mu je sam klanjao dženazu. A nije nikoga, iako ovi učenjaci Šafije, Hanbelije kažu, čudno kaže da je kralj u jednom mjestu vladar, a da nema nikoga ko slijedi njegovu vjeru, kažu to je čudno. A nije potvrđeno da je bio iko na njegovoj vjeri, mimo njega, jer tu, u tom mjestu. Pa imamo šta? Da je to vrijedilo za koga? Neđašiju. Zato što mu niko nije klanjao. I imamo prije toga mišljenje da se zemlja šta? Približila. Kao što je poslaniku sam približen Mesdžidul Aksa, kada mu mušici nis povjerovao da je obavio, da je bio šta? Jel? Na Israu. Jel? Isra je tada bio, tako da je došao u Bejtul Maktis tako brzo, pa mu je približen Bejtul Maktis da je vidio, znači, ispred sebe i opisivo im kako izgleda Bejtul. Kažu isto na isti način se desilo čime Isa.
tabutom Neđaši. Kaže Ibn al-Arabi al-Maliki, imam ja odgovor drugi. Malikijski učinjak. Kaže, imam ja odgovor drugi. Kaže, Neđašija, kaže, poslanik je znao da Neđašija ne zna ništa, niti narod koji je oko njega on namazu, koji se tiče salatul dženaze, da ne zna ništa o dženazi. Namaz, znači, mejtu, kako se klanja, do tome ne zna ništa. Taman da je bilo sledbenika uz njega, niko ništa ne zna o čemu. O tom namazu. Pa ne zna kako će obaviti namaz. Kako se klanja namaz mejtu? I to je mišljenje jako, ima svoje mjesto. Međutim, ovo da je to vrijedno za Neđašiju, da nije bio dole, da mu niko nije klanio, nije potvrđeno, da mu niko dole klanio dženazu, to bi bilo preče, jače, ovaj, je li kao odgovor. Dobro. Kaže Ibn Zejd, u Fesirih kaže Ibn Zejd, misle na Abdurrahman Ibn Zejd ibn Aslam. Tabi tabina. Imam Taberi od njega bilježi oko 1800 rivajeta u svome tefsiru, veliki mu fesir. On je umro 182. hidžreske godine. Kaže, jevrejima se dopadalo to što se poslanik sa osvrme okreće prema Bejtul Maktisu. Bilo im drago glavo. Pa su govorili, kažu, ne zna Muhammed za uputu nego preko nas, preko naše kible. Pa kad se okrenuo poslanik Salasana prema Meki, kazali su šta je okrenuo od pravca ili kible prema koju se okretali. Ma u Allaho man kible ti imun ne ti kano alaihe. Pa je uzvišen je Allah objavio ovaj aj. Kulli Allahi bleši pojma. Allah pripada istok i zapad. Fe ejnema tu vallu, gdje god da se okrenete, tamo je Allahovo lice. Uglavnom, po pitanju ovoga ajeta, zbog čega je objavio, ima 10 mišljenja. 10 mišljenja. Pa se učenjaci razilaze, znači, u vezi čega je objavljen ajet. Kažu neki učenjaci da je Said ibn Džubeir učio ovaj ajet, da je Hadžač naredio da ga zakolje. Naredio je taj nepravednik, a staće pred svoga gospodara. Naredio je da ga zakolju pred njegovim očima. Pa kada ga je tražio, je kaže da klanja dva rekiata prije nego što ga ubio. Pa mu je rekao, kaže, možeš klanjati, ali se kaže okreni prema kibli kada je kršćana. A on od najbliskih učenika Ibn Abasa. Ako je neko pokupio znanje Ibn Abasa i izvukao iz njega većinu znanja koje je imao, to je bio Said ibn Džubejr. Pa je naredio da ga ubio. I to je od najvećih zločina koje je učinio Al-Hadžadž ibn Jusuf al-Thaqafi. Iako je ubio i druge, čak i neke ashabe, možda je to i veći zločin, ali je da ubio Abdullah ibn Zubaira, radi Allahu ta'ala anhu, jer nema sumnje da Abdullah bolji od Said ibn Džubejra. Kažu da je učio ovaj ajet. Kada mu neko možeš klanjati, kaže, pa ako mi ne daš prema mojoj kibli, kod god da se okrenemo, ti si meni zabranio da mogu da klanjam. Pa tako, ja sam prinuđen. Pa kažu da je to učio ovaj ajet. Ako je to potvrđeno, znači, to je to. Ovdje se spominje, pa tamo je Allahovo lice. Gdje god okrenete, tamo je Allahovo lice. Kaže autor, ispravno je da gdje god se spominje u Kur'anu Allahovo lice, da se time misli na Allahovo postojanje. Da se misli na Allahovo šta? Postojanje. Ne misli se znači na svojstvo lica, nego misli se na Allahovo postojanje. Pa je to znači metaforičko tumačenje, ali tako, Allahovih svojstava. Jer, kaže, lice je nešto što je najizraženije pri čovjeku. Najizraženije pri čovjeku i najvrednije pri čovjeku, pa se onda licem opisuje šta? Čovjek. A uzvišenom Allahu pripada najveći primjer i njega ničim ne poredimo. Kažu, pa kada se spomene lice, misli se na Allahovo postojanje, a ne misli se na svojstvo, tako? I to pripisuje učenjacima, potom kaže, dok neki kaže imami, kažu da je to lice, da je to svojstvo koje se potvrđuje Allah, uzvišeno te barake, otea. I kaže, to mišljenje je slabim ocijenio
Ebul Meali. Ko je Ebul Meali? Ste li čuli za Ebul Meali al-Džuvejnija? Imama dva harema. Velikog šafijskog pravnika. Načito, po pitanju sul fika. Beton, beton. On je rekao da je to slabo. Šta da je slabo? Da Allah ima lice. Znači, metaforičko tumačenje, svoj stav. Pa se licem, kažu, misle na šta na? Postoji. A može li se ukazati nečim što ne postoji, na nešto što postoji? Lice ne postoji. I nečim što ne postoji, ti ukazuješ na šta? Na nešto što? Postoji. To je teško. Međutim, doćemo do toga. Doćemo do toga, iako smo ranije, znači, nekada govorili vezi s tim. Inna Allahe vasiun alim, Allah je neizmjerno dobar i on sve zna. On je neizmjerno dobar, njegova plemenitost i dobrota prema njegovim robovima u pogledu njegove milosti, njegovih propisa koje je propisao, da je u vjeri sve jednostavno učinio lahko, jednostavno, prirodnu vjeru im. I nakon toga i oba su o raznoraznim blagodatima, a nakon vjere najveća blagodat je definitivno čovjeku šta? Razum. Razum. Kao utjeha poslaniku sa osreme nakon izlaska iz Mekke. Ostavio sa sahabi Mekke, njima najdraže mjesto. Tako. Ovdje čovjek od nas treba da ostavi svoje mjesto gdje je rođen. Ide na bolje, ide u bolje, kaže vam, ne znam kako ću. Kako ću ostaviti ja rodnu grudu, kako ću ja, nostalgija. Zamislite kako je sahabija bilo ostaviti Mekke. Pa je uzvišen i Allah htio da ih vrati nazad, da se okrenu prema čemu? Prema Mekki ponovo, da im to bude utjeha, jer to je vid i šare da doćete do svoje tijele. Sad se okrećete prema njoj, a doće vrijeme kada ćete doći i mirno klanjati pored šta? Svetog, jel tako, hrama. Jer kada su došli u Medinu, okretali su se 16 ili 17 mjeseci prema Bejtul Maktisu, potom je naređeno šta okretanje prema Mekki. I zato Bejtul Makdis u srcima vjernika, on je u tom trokutu, je li tako, Meka, Medina i Bejtul Makdis, to se nikako ne može odvojiti. I svaki musliman ima pravo u Palestini, svoj hak, zato što je to kibla naši, prva naša kibla. Ne bi bilo neispravno da kažemo da je Bejtul Makdis jedno vrijeme bio bolji od Mekke. U vremenu kada se muslimani šta? Kada je Bejtul Makdis bio kibla muslimana, tada je ta kibla bila bolja od čega? Od Mesjidu Harama i Mekije u to vrijeme. Jer to nije bila kibla. Jer nije samo mjesto, nego to mjesto kakvu ulogu ima. Pa kada se okretali, to mjesto ima, znači, ta kibla ima posebno mjesto u srcima, iako je to dokinuto. Međutim, to ne znači, znači da se muslimani odriču Bejtul Makdisa i da u tome nemaju nego, nego imaju, znači, u svoj hak, imaju svoje, jel tako, imaju svoje pravo. U Buhari kod muslima ima predanje da je Buzer upitao poslanika, sa osrednje. Allaho poslanića kaže, koja je prva džamija koja je napravljena na zemlji? Kaže, u Mekki, na Mesjidu al-Haram. Kaže, potom, kaže, Mesjidu al-Aqsa. Koliko je među njima? Kaže, 40 godina. I rekao je poslanik u hadisu Ebu Hurajre kod Buhari kod muslima, nije dozvoljeno odsedlati jahalicu za put prema džami osim tri džami. U Mekki, u Medini i u tamo. U Mesjidu al-Aqsa. Pa se ne putuje nego radi ove tri džami. Čak nećeš putovati, ne radi mesjida na Kubau, iako je namaz u mesjidu u Kubau, vrijedan, posebnu vrijednost ima, kao obavljena umra, međutim, nećeš samo putovati zbog tog, na, zbog te džamije, nego ko se nađe u Medini, ode i posjeti tu džamiju, obavi, uprotiv nećeš putovati, nego na tri džamije putuješ. Uvajte, vrijednosti čega? Znači, gore sa, onoga, krajnjeg sjevera gore,
gdje im je sad gore još uvijek minus, upregneš jahalicu, kakva god da bila, i putuješ samo da obaviš dva rekiata u Bejtul Magdisu i vratiš se nazad. Dozvoljeno mi je dozvoljeno? Taj put koji čovjek prevali, sam taj umor koji podese, to ukazuje na vrijednost čega? Vrijednost tog obavljenog namaza i vrijednost tog mjesta i te džanije i ga obavlja namaz. Dok ima pravo, znači da putuje da te džanije. Ali otvorila se nova džanija u jednom mjestu i ti hoćeš da ideš samo da obaviš namaz. Samo te zanima šta? Namaz. Jer mene na džamija napravi je lijepa i dole negdje ne znam. I ti ode, pripremiš se ujutru i upališ auto i sa svojom hanumom 3 sata putuješ samo radi namaza u toj džamine. Ali odeš dole da posjetiš rodbinu pa tu uklanjaš ili da poslušaš ders pa ćeš ujedno i klanjati. Nije spor. U redu. Pa ovo ukazuje na vrijednost čega? Čak ima rivajet, kada imama Ahmed, u Muslim, koji je vjerodostojan, da je poslanik sam rekao da u Bejtul Maktis ne može ući deđal. Iako je poznato da ne može ući gdje, u Meku i Medinu, da su tu meleki koji brane i čuju sa sabljama. Međutim, ima rivajet poseban koji je došao u kome se spominje Bejtul Maktis. I rivajet je ispravo. Tu ukazuje na vrijednost Bejtul Maktis. I kada dođe Mehdi, tu će se sastati Mehdi i Isa alaih salam, i Dajjal, i Jeđuđ i Međuđ. I sva se koplja lome pod kraj Dunjaluka oko Bejtul Maktisa. I oko Šama. I kada predlože Mehdi da klanja ljudima, kaže imamu kom minku. Vaš je, kaže, imam od vas. Pa će proći da klanja ko? Isa. Da kaže se u drugom rivajetu da će to biti u Bejtul Maktisu. Jer kod muslima u Sahihu gdje je to spomenuto, nije spomenuto Bejtul Maktis. Spominje se da će on kazati imamu kum minkum, imam jedan od vas i neka klanja, on je iza, stoji. Međutim, šta kaže? Oprostite, ko kaže imam kum minkum? Obratno, što šutite? Znači, Isa alejhi selam, kada dođu, kazat ćemo Allahom poslaniče klanjaj, ne? Kaže, ne, kaže, imamu kum minkum. Kaže se da je tu u Bejtul Maktisu. U drugom rivajetu se kaže, imao sahiha da je tu u Bejtul Maktisu. Pa ukazuje na vrijednost čega? Na vrijednost tog mjesta. I zato Bejtul Maktis, Mesudu Aksa, to je vlastištvo ummeta, nije Palestinaca. I zato bi se ummet o tome trebao brinuti. I dići svoj glas kada vidi da se tu ne čini nasilje, nego čini se nešto što je neprimjerno da se čini. Mekruh ako se čini da dignu svoj glas. A ne kažemo, ako se čini nasilje, najgori vrsta, najgori obu. Međutim, to samo ukazuje naša slabost. I na globalnom nivou ummeta, i društava, i pojedinaca, i zajednica, i na svakom drugom nivou, koliko smo slabi, znači da se može spriječiti i ulazak u džamiju, i da se može činiti s tom džamijom što se želi, ne pomije, kao da smo žive lešine. Allah popravi stanje muslimana svako mjesto. Čak se navodi braću jednoj rivajetu kod mama i domađe, ali daj. Da će poslanik biti upitan, kaže, bit će upitan, kaže, a gdje su Arapi toga dana kad se pojavio džuđi i džuđe? Kaže, toga dana Arapa će biti malo. A kaže, većina će i biti u Bejtul Maktisu. Tu će biti. Pa je Bejtul Maktis mjesto koje ima, znači, posebnu vrijednost u srcima mu'mina. Namaz obogre u toj džamiji vredi za 500 namaza, kako došlo u rivajetima. A u drugim rivajetima se kaže 250. I ti rivajeti u 250 su ispravni. Ispravniji su od rivajeta koji govori da je 500. Da je 500 posebno zvodeći da su rivajeti slabi. Znaju. Zabilježio imam Ebu Ubejd u svom dijelu Nasihu al-Mansuh. Ebu Ubejd to je Al-Kasim al-Salam. Al-Herav. On je umro 224. hidžreske godine.
zabilježio u svome dijelu dokinuti i dokidajući ajeti. Od Ibn Abasa da je rekao prvo, kaže, što je dokinuto u Medini, bila je kibla. Prvo dokidanje u Kur'anu koje je bilo, s odvorićima Ibn Abasa, bilo je šta? U Medini. Ovako je zabilježio Ebu Ubejd. Čuo za Ebu Ubejd? Praćite li Ebu Ubejd? Ebu Ubejd je imam, kakvog da njavu te poznaje. On ima svoje dijelo nas kod Nasuh, ima Fadajl al-Quran, ima El-Emual, ima Garib al-Hadis. Knjigu svoju Garib al-Hadis je pisao 40 godina. U dva toma šta? Dva toma pisao prvo. 40 godina. Kao što je Ibn Hadžer pisao dijelo Nisabe 40 godina. Kada je došao Jahe ibn Ma'in, ima Mahmed, došli kod njega. Kažu, čuli smo da imaš knjigu. Gdje nam kaže, čitaj nam da vidimo. Garibul Hadis je knjiga koja se odnosi na, on je spominjao hadise koji u sebi nose nepoznate riječi, izraze i fraze, pa je onda pojašnjava što znači, da shvatiš i razumiješ hadis. Pa im je rekao, imam, pa je otvorio knjigu i počeo, kaže, pričao mi je taj i taj, od toga i toga, i od toga i toga, da je poslanik rekao to, to, to i to, pa bi im pojasnio značenje hadisa. Pa pričao mi je taj i taj, od toga, toga, kaže, Jahe ibn Ma'in, kaže, ostaje to, kaže, ostaje nam, kaže, lance prenosilaca. Jer imam Ahmed ibn Ma'in su bili imami za njega, što se tiče nauke i, ovaj, i lanaca prenosilaca, pretekli imama Ebu Ubejda u tome. Kaže, piše nam samo hadise. Samo hadise i pojašnje, nemoj nam to lance, pričao mi treba toga i toga, to nam ostaje. Kaže, ja ćete slušati lance, nećete ništa. Ja 40 godina proveo u pisanju knjige i ti sad hoćeš doći za sahat ili za dva ili za dan, za dva, za tri, sve to pokupiti pod ruku i odnese i ode. To je trudno uloženo to pisanje. Trebalo ponekad putovati, tako izlagati se ovaj, velikim naporima da dođeš do tog hadisa, da dođeš do lanca, pravo sada da dođeš. Pa je odbio da im, nego da im šta? To je znači samo lanca. On je raspio, imam subti, spomnio u svom dijelu, Tabakatu Šafija i Kubra. Da je raspravljao Ebu Ubejd al-Kasim al-Selam sa imamom Šafijom. U vezi sa kar koji je spomenut u Kur'anu. On mu panda katu je tarabbesne bi enfusi hine thelathete kuru. Ovaj kar kuru. Šta je to? Je to čisti period ili je to hajz? Jer može biti jedno šta i? Može biti jedno i drugo. U arapskom jeziku može biti jedno i drugo. Dobro, žena kad čeka nakon razvoda. Šta čeka? Tri čista perioda ili tri hajza? Razilaženje među učenjacima, shodno da tako. Pa imam Šafija kazao da je to hajz. A on govorio Ebu Ubejd da je to čisti period. Pa su sjeli raspravljali. Pa kada su završili raspravu, svako iznio svoje argumente iz Kur'ana, iz sunneta, arapskog jezika, pjesništva, izjava ashaba, sve što imao, istrese na hrpu. I kada je svaki završio što imao da kaže, zamijeli se za mišljenje. Imam Šafija, prihvatio mišljenje Ebu Ubejda, a Ebu Ubejd imama Šafije. Pa sad Ebu Ubejd kaže, to je hajz. A Šafija kaže, nikako, kaže, to je čisti period. Zamijeli se za mišljenje. Kaže, imam sub u svome dijelu, u svome dijelu, u šestom tomu je zabilježio u svome dijelu Tabakat. Kaže, ako je ovo potvrđeno, ova priča, događaj, ovo, kaže, ukazuje na odliku koga? Imama Ebu Ubejda, ne Šafija. Redko imama Ebu Ubejda. Jer, kaže, nije potvrđeno da je neko raspravio sa Šafijom, da je Šafija prijatelj njegov mišljenje. Koje god došao preko, ispred Šafije, zaplako je. Dok si došao, ti sam se presudio. Dok si pristao da raspravio sa Šafijom, ti sam se gdje nalazio. Tu ćeš Šafijom raspravio. Ko si ti da ostaviš sa imamom Šafijom? Ali kaže, ako je on promijenio mišljenje zbog Ebu Ubejda, kaže, to ukazuje, samo kaže, kakav je Ebu Ubejd bio učenjak. Pa Ebu Ubejd zabilježio, u svome dijelu na nas je hod suh, u Ibn Abasa, da je rekao prvo što je dokinuto da njim, Kur'ana bilo šta? Kibla. To je prvo što je dokinuto. Zašto ovo obraći spominje? Možda je kazda, ovo je to, godine, ja, ovaj reći, ovaj reći, ovaj kazao, ovaj došao, ovaj šao, razmišljaj. Šta to nama koristi? Znate šta vam koristi, znači? Koristi vam da znate koga mi slijedimo i na koga se mi pozivamo na našu umenu.
od ashaba, tabiina, imama četiri pravne škole, sledbenika, da je to, braćo, bila istinska ulema. Da vam ne dođe neko da vam ne soli pamet. Danas dođete ljudi, kažu ovako. Nemojte, pazite, nemojte se plaho nešto za učenjake vi vezati. To je krajnje šubhel. Jer Allah u Kur'anu to spominje. Dobro, šta kaže Allah u Kur'anu? Kaže, Allah kaže u Kur'anu اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون كاجي أوزيلي سو سوي موناهي سوي سويتشنيكي за богове мимо الله а каже наречено име да само الله обожавај па сузели своје ученјаке шта за богове sebi dozvolite da vi budete kao i ovi koji su radili, ste bili s knjige, je li tako? Ti pogledaj, ti učenjaka vidi, ocijeni ga. Registruj ga, znači, procijeni ga tačno, je li on rekao istinu, je li rekao neistinu, šta je kazao, je da ti nakon toga znaš šta je hak i šta je istina. Ajeti koji su objavljeni u odnosu za ljude, u osnovi ljudi koji ne vjeruju, oni ispuste na najbolje sinove ovoga umeta. Ko je tu učenjaka rekao da Allah kaže da je nešto halal, oni kažu da je haram, oni kažu Allah kaže da je haram, oni kažu da je halal. A tamo gdje se razišli, pa tu je razilaženje dozvoljeno. Pa da ne bi ispalo da čovjek sumnja u riječi islamskih učenjaka, ne usta, učenjaci znači nisu ne pogrešili, učenjaci nisu meleki. Učenjaci nisu ti koga slijepo treba slijepo. Međutim, učenjak ne može biti igračka u rukama masa. Nego trebaju slijediti put učenjaka. Put učenjaka se mora slijediti. Tu nema izbora, to je vađiv. Farb da slijediš koga? Što da slijediš? Put, stazu kojom su hodili učenjaci. Svaki od njih na tom putu može pogriješiti, ali staza kao staza i pravac u kome se ide, to je nepogrešivo. I zato spominjemo ovo i vežemo se za ove ljude i vjerujte, braću, da je meni lično je draže govoriti o ovim ljudima i ko su bili, šta su bili, kako su shvatali, kako su bili, nego ovo što pričamo. Mi ćemo ovom teciru, da smo ga zaboravili, je tako? Vjerujem da smo pola ga zaboravili do sada, je tako? Možda smo pola zapamtili. Ali ovi učenjaci, znate, znači, kako su pristupali, kako su uzmali propise, kako su se držali vjere, kako nisu odstupali lijevo i desno, to je bitnije nego poznavanje. Zato imam Ebu Hanifa je govorio, to je njega poznata izreka, njegova, ako ne spominje, čak je Hatib al-Bagdadi u svom djelu Fakih al-Mutafakih, kaže, govorite o islamskim učenjacima, o njihovoj, kaže, siri i o njihovom životopisu, kaže, draže mi nego mnogo fika od kome. I to je samo, to je od fika Ebu Hanife. Takva izjava ukazuje na fika Ebu Hanife. Rahimahullah. Dobro. Šta smo kazali? Da je dokinuto kiblo. Dokinuto kiblo ne treba biti u Matisu. Dobro. Fesemme oču Allah. Gdje god da se okrenete, tamo je Allahovo lice. Fesemme oču Allah. Imam Mujahid je rekao, a ja sam da dobro slušam. Jer ću ostati za naredni put. Kad bojim da ne odvolim ovako, nekad naporno bude malo, sjedite, slušate. Možda je skoro ovdje bolje da ostavimo za naredni put, pošto nam treba jedno objašnjenje. Nije cilj da kažemo što više podataka koji će možda vas izmoriti. Nego cilj je znači da shvatimo, razumijemo ono što govorimo. Jer mi nismo ni nekakvim normama, tako da moramo ići brzo da nešto pređemo. Koliko se pređe, bitno je da se shvati, da se razumije tematika znači o kojoj se govori. Pa ćemo išao htala ovo nastaviti naredno. Jer imamo li pritužbi da je ponekad da su duga predavanja, ja razumijem i sva ta,
čovjek može maksimalno pratiti, po mojoj procjeni 20 minuta, da ovi bolji do pola sata. Već mimo toga, nakon toga već je tako, ovaj, vadi telefon i gleda, jel došlo, jel stiglo šta. Pa ćemo inšalav tamo nastaviti u našem narodnom predavanju. Došli smo do riječi muđahida. Pa ćemo početi sa muđahidom, muđahidom. Rahimahullah. Allah.